Zakon o opštem upravnom postupku predviđa da će stranke prilikom predaje određenih zahtjeva prema nadležnim upravama u roku od 10 dana znati da li je njihova dokumentacija potpuna ili ne. Ukoliko nije, imaće rok od 7 dana da je dopune, nakon čega teče ponovni rok. Ako ne bude dostavljena potpuna dokumentacija, smatraće se da zahtjev nije ni podnesen, objasnila je resorna ministarka Lejla Rešić. Stranka će znati 10. dan, da li je njegova dokumentacija kompletna ili nije, da li nešto nedostaje ili ne, i znaće praktično sudbinu svoga predmeta i tok njegovog kretanja. To je ono na što su se i privreda i građani najviše žalili. I to je ono što definitivno želimo da promijenimo. Izmjenama i dopunama zakona o matičnim knjigama matične službe će imati obavezu da razmijenju podatke po službenoj dužnosti. I ono što je također važno jeste za novorođenu djecu rok za izdavanje jedinstvenog matičnog broja je skraćen sa 15 na 8 dana, dakle maksimalno, što je također jedan novitet da praktično pokušavamo biti što je moguće brži. Vlada Republike Srpske dala je saglasnosti na projekat banjske rehabilitacije ratnih vojnih invalida i članova porodica poginulih boraca, za što će biti obezbiđeno 300.000 maraka. Realizacija projekta trajaće od 1. maja do 30. septembra. Od 2005. godine kroz ovaj vid rehabilitacije prošlo je 7.085 korisnika.